Teodor Vulić, šta nas čeka u budućnosti posle 2020. Ništa se ne događa što već nije bilo. Istorijski procesi su predodređeni prošlim zbivanjima, a matematička i statistička metoda predviđa budući tok, tvrdi profesor Teodor Vulić. On tvrdi da se istorija ponavlja ciklusima. Istorijski proces nije pravolinijski, već je kružan, zahvaljujući tu cikličnosti istorijski događaji se ponavljaju. Budućnost je programirana događajima iz prošlosti. Za Trumpa je rekao, na predsjedničkim izborima 2020. pobedit će Donald Trump i Michael Pence kao potpredsjednik. Američki predsjednički mandat traje fiksno 4 godine. Također je rekao da su se procesi 90-ih mogli predvideti, zato što se istorijska zbivanja ponavljaju na svakih 77 godina i ta se zbivanja obrću. Za Rusiju rekao sledeće. Kod Rusa je priča komplikovanija nego kod Amerikanaca, ali istorijska, ritmička i zakon kružnog toka su opšti, važe za sva društva. Na primer, Boris Jelcin je rođen 36 godina posle Nikite Hruščova. Došao je na čelo Ruske federacije 36 godina posle dolaska Nikite Hruščova. Nikita je završio svoju predsjedničku vladavinu 1964. godine, bio je svrgnut unutar partijskim pučem. Na 1964. dodajemo 36 godina i dobijemo šta se desilo sa Jelcinom. U novogodišnjoj noći između 31. decembra 1999. i 1. januara 2000. godine Boris Jelcin je saopštio da se povlači sa mesta predsjednika Ruske federacije. Hruščov nakon povlačenja živi još 7 godina. Jelcin nakon povlačenja živi još 7 godina i umire 2007. godine. Posle Hruščova na vlast dolazi Brežnjev, a 36 godina nakon njega na čelo Ruske federacije dolazi Vladimir Putin. Vladimir Putin je replika Leonida Brežnjeva. 2018. godine bili su predsjednički izbori u Rusiji. Završio se jedan mandat Vladimira Putina i završetkom tog prethodnog mandata on je ponovio kraj vladavine Brežnjeva, ali je izabran ponovo za predsjednika Ruske federacije. Tim izborom ponovio je izbor Jurija Andropova koji je nasledio Brežnjeva. Dobijemo da je Putin rođen 36 godina nakon Andropova. Po tim procenama, vladavina Putina bi 2020. bila dovedena u pitanje zato što je Jurij Andropov bio na čelu Sovjetskog saveza svega 2 godine, 1984. ali to ne mora da znači. Andropov je spojio dve funkcije za vreme svoje vladavine. I istovremeno postaje i generalni sekretar Komunističke partije Sovjetskog saveza i predsjednik vrhovnog vladara Sovjetskog saveza. Prve dve funkcije u sadašnjoj Ruskoj federaciji su predsjednik Ruske federacije i premijer Ruske federacije. Putin i Medvedev ponavljaju Andropova. 2020. može da se desi kraj Vladimira Putina, ali to je malo verovatno. Može se desiti da se Putin zahvali Medvedevu na premijerskoj funkciji i da Medvedeva nasledi neko drugi, a može i Putin da objedini obje funkcije i da istovremeno bude i predsjednik države i predsjednik vlade. Teodor Vulić je o smrti Zorana Đinđića rekao sledeće. Zoran Đinđić je ubijen 2003. godine. Vratimo se 100 godina unazad. 1903. ubijen je kralj Aleksandar Karađorđević. Đinđić je ubijen u vladi na radnom mestu, Aleksandar je ubijen u dvoru. U Đinđićevom ubistvu su učestvovale snage bezbednosti, kao što su Aleksandra Obrenovića, ljudi koji su bili zaduženi da ga zaštite, otvorili kapije i sarađivali sa zaverenicima. O Srbiji. Kao što vladari imaju hronološkog blizanca, tako je država u svojoj novovekovnoj našoj istoriji imala nekog svog blizanca. Hoće li Republika Srbija trajati večno? Neće. Neće sigurno trajati večno. Koliko će trajati?
Hajde da nađemo tu prethodnu neku državu čije će trajanje ponoviti. Pošto je 77 godina pre stvaranja Republike Srbije stvorena Kraljevina Jugoslavije. Znači, ova Republika Srbija će u ovoj državno-pravnoj formi trajati onoliko koliko je trajala Kraljevina Jugoslavije. Kraljevina Jugoslavije je trajala od 1929. do 1945. godine, formirana pravno do 1945. godine. Toliko će trajati i Republika Srbije. Dodajmo na 2006. godinu, 16 godina dobijemo 2022. godinu, kada ćemo se probuditi u jednoj novoj državi. Kraljevina Jugoslavija je formalno prestala da postoji 1941. godine jer je bila okupirana i razbijena. 1941. plus 77 godina daje 2018. godinu. Tada se vršio pritisak u vezi podele Kosova ili razgraničenja Srbije i Kosova. Što se desilo pre 77 godina? Šta se desilo sa granicom Srba i Albanaca? 1941. godine prostor Republike Srbije bila nemačka okupacijalna zona ili, kako se to može reći, Nedićeva Srbija. Nemci povlače granice između Nedićeve Srbije i Albanije jer ostatak Kosova je pripojen Albaniji. I južno od Ibra i Kosovske Mitrovice je pripojena Albaniji. Polemika o razgraničenju ponovo aktualizuje tu liniju pripajanjem te neke četiri opštine na severu Kosova. Bismo upravo dobili tu liniju koju su Nemci povukli između Nedićeve Srbije i Albanije 1941. Rekao sam da ćemo se 2022. godine probuditi u nekoj novoj državi. 1838. godine donet je Turski ustav kojim je rekonstruisana tadašnja autonomna kneževina u okviru Turskog carstva. Pa je 30-31 godinu posle toga, 1869. godine, donet namisnički ustav kojim je konstituisana sad već nezavisna kneževina Srbije. Pa je 30-31 godinu posle toga, knez Aleksandar Obrinović dozvolio takozvani Atinski ustav kojim je rekonstruisana Kraljevina Srbije, pa je 30-31 godinu posle toga, 1931. godine, kralj Aleksandar Karađorđević oktroisao Septembarski ustav kojim je konstituisana Kraljevina Jugoslavije, pa je posle toga, 30-31 godinu, usvojen ustav iz 1963. godine, kada konstituisana Socijalistička Federativna Republika Jugoslavije. 30 godina nakon toga donosi se Žabljački ustav kojim se konstituiše Republika Jugoslavije. 7 puta smo po ritmici od 30-31 godine imali donošenje ustava. 8. put bi, ako se 7 puta desilo, verovatno će se desiti i 8. put. Žabljački ustav je donet 1992. godine plus 30-31 godina, to je 2022. 2023. godine. Pratići tu ritmiku, mi smo imali neprekidno razbijanje teritorije tih država u kojima smo živjeli. Ja pretpostavljam da ćemo ući u fazu okupljanja tih naših etničkih prostora u neku novu državu. Država koja će obuhvatiti Kosovo ili delove Kosova, Republiku Srpsku, verovatno Crna Gora, možda i ceo onaj pravoslavni prostor bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Ali to je samo moje mišljenje i jedna varijanta koja proističe upravo iz ritmike. Dodajem na kraju profesor Todor Lulić. Ako vam se video dopao, pretplatite se na kanal, podelite video, lajkujte ga, ostavite komentar. Hvala vam. Pozdrav.